Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Za desetak dana bit će završena rekonstrukcija dva mosta u mjesnoj zajednici Gornji Zalukovik u opštini Vlasenica. Načelnik opštine Miroslav Kraljević kaže da su mostovi izgrađeni od drveta prije 50 godina, te da će njihovom rekonstrukcijom biti olakšana putna komunikacija za oko 10 domaćinstava u ovom selu i oko 20 domaćinstava prema Tugovu koji koriste ovaj putni pravac. Ovo iza nas je most koji se gradi. Faktički iznova, to je jedan od dva mosta koja su stradala u proteklih vremenu, a konkretno od prije dva mjeseca kad su bile one kiše, bujice, bukvalno su odnijele jedan i drugi most. Inače, što treba napomenuti, da su oba mosta građena prije tačno otprilike 50 godina, a povezuju konkretnije, ovamo iza nas je hidrocentrala koja je urađena tačno prije 70 godina. Kao takva je najstariji objekat u sistemu elektroprivrede Republike Srpske i uopšte BiH. Ove godine će oni da obeleže 70 godina. Ono što je također bitno napomenuti da su ovi mostovi bukvalno dotrajali i u nekom proteklom periodu bila izražena potreba da se to radi. Međutim, ono što ja znam, neko od mojih prethodnika nisu imali baš razumevanja da se to reši, rekli su da to nije potrebno. I evo, faktički nekih mjesec dana su ove kuće koje su pozadine ostale bukvalno sečene. Ljudi koji rade na hidrocentrali, oni su napravili alternativni prolaz dole, nekih 50 metara ispod nas. Ova dva mosta su ukupne vrijednosti negdje oko 20.000 maraka. Jedan most će da radi i finansira u stvari jedan opština Vlasenica, drugi elektroprivreda, tačnije elektrobijeljina, elektrodistribucija Vlasenica, takav smo dogovor napravili. Bilo je potrebno da se provedu procedure oko javne nabavke, tako da je to malo na neki način se ovo sve razvuklo, ali zadovoljstvo je da je ovaj most evo iza nas konačno urađen, prvi koji je veći, potpuno od betona i tu je garancija da se može prevoziti teret oko 50 tona. Na taj način ćemo trajno sigurno riješiti sve ovo što smo radili do sada i prije mosta i posle mosta. Opština Vlasenica je vršila asfaltiranje i povezivanje ovih sela puteva. Od ponedjeljka će se nastaviti ovaj manji most, tako da sigurno za nekih 70 dana bit će kompletno u funkciji cijel ovaj put i ovi ljudi na njihovo zadovoljstvo i zadovoljstvo svih nas riješili smo tek. I kažem, gorući problem. Radiša Kovačević sa porodicom živi u Gornjem Zalukoviku. Priča koje poteškoće je imao kada je vodena bujica oštetila most. Pa dolazili smo terencom, preko tu potoka smo prelazili, ali glavno nije se to dugo čekalo, to je urađeno odmah. Znači, čim je most stradao, stari načelnik je ubrzao Zvornik puteve, hvala i njima, da odmah se to uradi. Mnogo će nam značit. Tu ima elektrana koja je 49. pušta na urad. I znači nikad niko nije evo sjetio se toga da bi uradio do ove godine nama za selo. Mnogo znači jer mi nemamo drugog prilaza. Tu djeca u školu putuju. Ostao sam na selu i tako da to puno znači. Imam suprugu i troje djece. Bavimo se svim i svačim na selu. Držimo ovaca, krava, krmad i tako, poljoprivreda. Moje ime je Dragan Đurić, živim tu. Ja, otac, majka i brat. Prije smo morali da prolazimo tu dole preko potoka. Sad nam je lakše i dosta. Bavimo se malinarstvom. Prvi most koji se nalazi preko puta seoskog groblja dug je 6 metara i širok 5 metara i 40 centimetara, a uskoro će biti u potpunoj funkciji jer predstoji asfaltiranje mosta i postavljanje zaštitne ograde. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.